Malo ko zna da je njen otac Dane od ranije poznat javnosti. Dane Hrlaković tokom duge karijere menjao često partije i funkcije, a najveći uspjeh postigao je kao kadar pokreta Snaga Srbije, odnosno nakon što je postavljen za direktora Ergele Ljubičevo. Osim Dijene, još jedan član porodice Hrlaković oprobao se u politici i menadžmentu. Dok je Hrlakovićeva munjevitom brzinom dospela do samog vrha policije i politike, njen otac Dane zadržao se samo na lokalu. Ipak, tamo decenijama opstaje. Požarevac je pre Dijaninog oca imao poznate žitelje, a najpoznatiji su bez sumnje nekadašnji predsjednik Jugoslavije Slobodan Milošević i njegova supruga Mira Marković, pa je taj kraj važio za uporište socijalista i julovaca. Tako se i Hrlaković svojevremeno našao na izbornoj listi JUL za taj grad. Nakon promjena promenio se i on, pa se ubrzo našao na izbornoj listi Pokreta Snaga Srbije Bogoljuba Karića. To mu nije donalo mnogo uspjeha, sve dok pomenuti pokret nije postao koalicioni partner vladajuće Srpske napredne stranke. Tako je Dani Hrlaković 2014. postavljen za direktora JP Ljubičevo, što je zvanični naziv Ergele Ljubičevo, a koji je osnovao još knez Miloš i poklonio Srbiji 1853. godine.